Odaberite ovih dana svoj No Limit paket BK Telekoma, pa uživajte u šestomjesečnoj sezoni sasvim niskih cijena u svojoj beskrajnoj komunikaciji sa najdražima, zaista beskrajnoj. BK Telekom daje više. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo. U protekla tri mjeseca došlo do povećanja broja zaposlenih osoba. Za kolektivnu dženazu 11. jula u Potočarima spremni posmrtni ostaci 100 žrtava. Pod generalnim sponzorstvom Bosna lijeka večeras u Sarajevu počinje 3. kongres farmaceuta. Kupovna moć građana Bosne i Hercegovine 3 puta manja od prosjeka u Europskoj uniji. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Želite u svom domu ultrabrzi internet sa brzinom do 200 megabita u sekundi? I to je moguće. TX TV, prvi provider u Federaciji Bosne i Hercegovine koji u ponudi ima optički ultrabrzi internet sa brzinama od 60, 100 i 200 megabita u sekundi. Pozovite nas na 302-333 ili posjetite našu web stranicu txtv.ba. May 2015. Dobar vam dan u emisiji Crno i bijelo. Iako je u prva tri mjeseca 2015. godine došlo do smanjenja broja registriranih nezaposlenih osoba, trend nezaposlenosti u našoj zemlji ne opada. Prema podacima Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine, u prva tri mjeseca tekuće godine povećan je i broj osoba kojima je prestao radni odnos. Prateći stanje na domaćem tržištu rada u prva tri mjeseca 2015. godine, zabilježeno je smanjenje broja registrovanih nezaposlenih osoba u Bosni i Hercegovini za 5673 ili 1,03% u odnosu na isti period prošle godine. Podaci su Agencije za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine. Istovremeno je evidentiran i povećan broj novoprijavljenih osoba na evidencijama nezaposlenih. Samo u Tuzlanskom kantonu broj prijavljenih osoba na evidenciju službe za zapošljavanje prema posljednjim podacima iznosio je oko 100.000. Povećanje broja novoprijavljenih lica na evidencije nezaposlenosti, ukupno za posmatrani period registrovano je povećanje za 0,9% u odnosu na isti period 2014. godine. U protekla tri mjeseca došlo je do povećanja broja zaposlenih osoba koji su se nalazile na evidencijama službi za zapošljavanje i to za 8,7% u odnosu na isti period 2014. godine. Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine svakodnevno radi na realizaciji sporazuma o socijalnom osiguranju nezaposlenih osoba. Smanjenje broja prijavljenih potreba za zapošljavanjem radnika, povećanje broja lica kojima je prestao radni odnos i smanjenje broja korisnika novčane naknade u poređenju sa prosjekom za isti period u 2014. godini manji je za 1126 lica ili za 7,7%. U prva tri mjeseca 2015. godine putem sporazuma o zapošljavanju sa Slovenijom 540 građana Bosne i Hercegovine dobilo je posao u ovoj državi. U istom periodu putem dogovora o zapošljavanju medicinskih radnika sa srednjom stručnom spremom 236 osoba je dobilo posao u Njemačkoj, a za njih još 51 procedura je u toku. Na području Tuzlanskog kantona primjetan je odlazak medicinskih sestara i tehničara u inostranstvo, a samo u 2014. godini iz Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla otišlo je 15 medicinara. Glasnogovornica Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine Leila Čengić potvrdila je danas da su za kolektivnu dženazu 11. jula u Potočarima spremni posmrtni ostaci 100 žrtava. Po njenim riječima, u Podrinje identifikacionom centru u Tuzli danas je identificirano 6 žrtava iz proteklog rata. Radi se o civilima bošnjačke nacionalnosti ubijenim u julu 1995. godine na području Zvornika. Identitet žrtava potvrđen je na temelju DNK
analize, a danas su njihovi identitet potvrdili i članovi njihovih porodica. Lokalitet gdje je pronađen najveći broj žrtava u našoj zemlji je u mjestu Kamenica na području Zvornika, gdje je u 13 sekundarnih masovnih grobnica pronađeno i ekshumirano više od 4000 posmrtnih ostataka. Osim Kamenice na području Zvornika, u sekundarnim masovnim grobnicama Liplje, Snagovo, Čančar i Kozluk pronađeno je više od 3500 posmrtnih ostataka. Najmlađa žrtva koja je danas identificirana je maloljetni Almir Mujanović, a najstarija Jusuf Smajlović, koji je ubijen u 76. godini. Obraduje ih informacija o početku isplate, a onda danima čekaju novac na računima. Život penzionera sveo se samo na borbu za opstanak. Nisu optimistični ni u udruženju, a u nastavku slijedi priča nekih od njih koji danima čekaju svoja primanja. Koliko je zapravo težak život penzionera? Ferid Mehić jedan je od onih čiji je hljeb bio sa 7 kora. Radio je 40 godina u rudniku i mrkotrpnim radom zaslužio svoju penziju. Danas jedi na klupi sa prijateljima, koji nisu u boljoj situaciji. Čeka da mu se isplati novac koji kasni oko 7 dana i pita se čime je zaslužio takvu sudbinu. Zar nije dovoljno što su primanja minimalna, nedovoljna za osnovne životne potrebe? I valka, kakva je? Prvo, ona morala bi da bude prvoga. A oni što petoga i šestog i sedmog, oni procenat taj osnov zadržaju ko sebe. Šta ja mogu? Ja mogu onako uzdevtak. Možemo štrajkovat. A kako da penzioneri izađu na ulice, kaže Mehić, ako nije nepoznato da većina njih ima narušeno zdravstveno stanje. U puno boljem stanju nije ni Muhamed Nuhbegović, koji je ovoga mjeseca već dobio svoju penziju, ali nije takve sreće uvijek. Čekam isto, promijeni se, nekad dobijem 15. nekad prvi dan, nekad drugi, kako kad. A dadžbine moraju biti isplaćene na vrijeme. Iako nastoje godinama uticati na vlast, ni u udruženju penzionera nisu optimistični. Kažu da je vrijeme sve teže. Ja moram reći, meni ne vjeruje niko, evo i ja nisam dobio penziju jer ona se dijeli preko pošte. Jokić kaže da sudeći prema postupanju vlasti, penzioneri nemaju nikakvu zaštitu u svojoj zemlji. Većina njih ona minimalna primanja troši na lijekove, a ono malo što ostane u novčaniku daje se za osnovne životne namirnice, hljeb, ulje, brašno. I pored toga, moraju čekati danima na isplatu penzija. Samo ovog mjeseca isplata se počela vršiti 7. a na desetine njih ni 7 dana nakon toga još uvijek nema novca. Mi tražimo od naših, pre svega organa, viši, a to je preko kantona, pa gore do Saveza u federaciji, da se to poboljša. Oni idu prema PIO. PIO obećaje neke stvari. No pomaka još uvijek nema. Iz udruženja kažu da će i dalje pokušavati na sve načine uticati na nadležne organe da rade na poboljšanju stanja. U suprotnom, i narednih mjeseci susretaćemo penzionere poput Mehića i Nuhbegovića na klupama u iščekivanju isplate minimalnih primanja od kojih žive svaki mjesec. Vijeće ministara Bosne i Hercegovine donijelo je odluku o izmjenama odluke o načinu i postupku ostvarivanja prava na naknadu za porodiljski dopust u institucijama Bosne i Hercegovine, kojom se vrši njeno usklađivanje sa zakonom o radu u institucijama Bosne i Hercegovine. Odlukom je predviđeno da zaposlene u institucijama Bosne i Hercegovine na porodiljskom odsustvu imaju pravo na mjesečnu naknadu u visini prosječne neto plaće ostvarene u posljednja 3 mjeseca prije porodiljskog odsustva. Na ovaj način uvaženo je mišljenje Ministarstva rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske i ispunjena zakonska obaveza da se ovo pitanje riješi na najpovoljniji način za porodilje, saopćeno je iz Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Kako vrijeme odmiče, čini se da su sugrađani sve više pesimistični po pitanju pozitivnih promjena u zemlji. Nema onih dana kada se iz novčanika mogao izdvojiti novac za luksuz. Sada se sve svelo samo na nabavku onog neophodnog za preživljavanje. Za rast cijena ne pitaju se oni koji kupuju. Zaštita potrošača skoro je nikakva, kažu u Udruženju za zaštitu potrošača, dodajući da stoga i ne iznenađuje činjenica da kupovna moć sve više opada. Ima li ikakve nade za bolje sutra? Kupovna moć građana Bosne i Hercegovine 3 puta je manja od prosjeka u Evropskoj uniji, odnosno za 70% je slabija od prosjeka u zemljama Unije. Stoga ne iznenađuje činjenica da je kupovina kvalitetnijih, a samim tim i skupljih životnih namirnica za neke građane Bosne i Hercegovine postala luksuz. Sve manje i manje se troši, sve manje i manje ta potrošačka korpa koja bi bila obavezna u smislu
standarda Europske unije za četvoročlanu porodice smanjuje. Kvalitet sve više prelazi u kvantitet, upozorava Lakota. Sve više postaje bitno šta je jeftino, a ne šta je kvalitetnije. Kada su pitanje cijene, prije svega na malo prehrambenih artikala, ima neki artikala koji su cijene malo porasle, ono što kažemo tiho poskupljenje, međutim ima i nekih proizvoda koji su znatno jeftiniji u smislu sezonskih ovih proizvoda, voća i povrća. No male ili neredovne plaće, velika nezaposlenost, minimalne penzije dovele su do toga da čak i po nižoj cijeni nije moguće kupiti proizvod koji nije prijeko potreban domaćinstvu, čemu svjedoče i anketirani građani Tuzle. Anketa koja slijedi ne mora odražavati stav većine građana. Ono najosnovnije. Znači, samo dažbina je oko 300 maraka. Penzija 600, šta imamo 300 maraka da živite? Dok daće platim, nema ništa. Ostane 100 maraka i s time živi. Eto. Radi se za male pare. Nema šanse da se neki luksuz može uzeti. Slabo posle, slabo se kupuje kao što se nekad kupovao i što se podmirivao. Sad najviše je ono osnovno, brašno, ulje, kafa je tu. Najviše je to osnovno kupiš. Postoji pokazatelji prema kojima su sve više u trgovinama zastupljeni proizvodi od brašna, tjestenina, krompir i slično, što je najbolji pokazatelj koliko kupovna moć građana opada. S druge strane, napominje Lakota, naša zemlja se sve više suočava sa problemom uvoza, zbog čega domaća proizvodnja nije zaštićena. Trenutno smo u takvoj situaciji da nemamo nikakvih sistemskih rješenja za rješavanje problema građana, te se ne očekuje ni brzo oporavak, zaključuje naš sagovornik. U petak 15. maja obilježava se jedan od najznačajnijih datuma u novijoj historiji Tuzle, Dan odbrane grada. Brojne su aktivnosti kojima će se obilježiti ovaj bitan dan kada su pripadnici stanice javne sigurnosti Tuzla odbili napad paravojske takozvane Srpske republike. 15. maj je duboko urezan u noviju historiju Tuzle. Urezan je i u srca svih boraca koji su upravo tog datuma odbranili grad, napadnut od strane paravojske takozvane Srpske republike. Prošlo je 25 godina od tada, a negiranje napada na grad i dalje postoji od boračkih organizacija, pa i medija iz drugog BH entiteta. No, Tuzlaci dobro znaju šta je tačno bilo tog datuma. Kako gledamo mi svi, mi Tuzlaci, mi građani Bosne i Hercegovine, vrlo dobro znamo da je tad, to 15. maja 1992. paravojska takozvane Srpske republike osnovana u Banja Luci, dakle 12. 5. 1992. stavljena pod komandu Ratka Mladića, ratnog zločinca, sa pripadnicima vojske Jugoslavije, znači napala Tuzla. Dakle, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine, stanice javne bezbjednosti Tuzla, su odbili taj napad. Atić Tupković ističe da se samo tako može gledati na ovaj dan i nikako drugačije. Obilježavanje dana odbrane Tuzle počelo je već danas organizacijom memorialnog fudbalskog turnira 15. maj, a nastavlja se i narednih dana. Sutra je ceremonijalni dio obilježavanja. Započinje što se tiče znači grada Tuzle sutra u 13 sati na odavanjem poštovanja i polaganja vijenaca na spomeniku poginulim braniteljima 92-95 na Brčanskoj Malti. Dakle, za sve Tuzlake, to je, znamo da je taj spomenik iza zgrade Pecare 2. Pozivam naravno građane da dođu sutra u velikom broju da odamo počast našim poginulim tim spomenikom. Nakon toga će krenuti svečana povorka pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine prema Slanoj Banji, te će na spomeniku poginulim borcima 92-95. Godina biti odano poštovanje i polaganje cvijeća. U 15 sati održat će se akademija u povodu obilježavanja 15. maja, a za subotu je planiran okrugli sto o temi položaj boračke populacije 20 godina poslije. Kako je za radio televiziju Slon potvrđeno, u cilju poboljšanja kvalitete osiguranja, obezbeđenja osiguravateljnih fondova i zaštite interesa osiguranika i oštećenika, Agencija za nadzor osiguranja Federacije Bosne i Hercegovine provodi pojačane dodatne aktivnosti na adekvatnom obračunu premije obaveznog osiguranja autoodgovornosti, osiguranje od odgovornosti za motorna vozila, za fizička i pravna lica. Adekvatan obračun premije podrazumijeva diferenciranje osiguranika koji predstavljaju rizične skupine od osiguranika koji to nisu. Činjenica da je osiguranik imao štetu utiče na visinu premije, odnosno povećanje iste kroz obračun doplatka na premiju osiguranja.
Stvar je u stimuliranju dobrih, a svojevrsnom kažnjavanju loših vozača, poboljšanju kulture prometa u prometu i samim tim sigurnosti. U Sarajevu će večeras u hotelu Termena i Liđi svečano biti otvoren treći kongres farmaceuta Bosne i Hercegovine sa međunarodnim sudjelovanjem koji će trajati do 17. maja 2015. godine. Generalni sponzor kongresa je bosansko-hercegovačka farmaceutska kompanija Bosnalijek d.d. Na kongresu će sudjelovati veliki broj istaknutih predavača. Generalni sekretar farmaceutske grupe Europske unije, potpredsjednica Europske asocijacije bolničkih farmaceuta, kao i mnogi drugi priznati stručnjaci iz Bosne i Hercegovine i regije. Međunarodni karakter kongresa doprinosi razvoju farmaceutske industrije i struke u Bosni i Hercegovini, ali i u regionu. I bilo bi to sve u emisiji Crno i bijelo. Za pitanja i sugestije javite se redakciji informativnog programa putem e-maila redakcija@rtvslom.ba. Više vijesti pronađite na našem web portalu i teletekstu. Do gledanja.